pčelica Maja, jeste li spremni za još 2 DVD-a i 12 novih zanimljivih epizoda? Uz njih dobijate nove podloge i nalepnice s likovima iz serije. 5. i 6. DVD s poklonom u prodaju od 1. i 15. septembra na kioscima i u radnjama Dexico Kids. Celu kolekciju DVD-eva pronađete u Dexico Kids prodavnicama ili na našem sajtu. Dexico!